Predsjednik udruženja Podstanara Dragan Živković prvi put je u zgradi vlade njenim predstavnicima izložio brojne probleme građana koji nemaju sopstveni krov nad glavom. Pomoć nadležnih očekuju u trenutku kada su kirije enormno porasle, kao posljedica inflacije i priliva velikog broja Rusa i Ukrajinaca. Kada niko nije reagovao niti pomagao Podstanare, spremni su da pokrenu tu priču zajedno sa nama, onoliko koliko oni budu mogli u svom mandatu, da se negdje zakotrlja ta priča, ide zajedno sa vladom partnerski, da bi neka naredna vlada nastavila. Nadam se da neće opet ostati sve na riječima. Vlada koja se bliži kraju takozvanog tehničkog mandata obećala je pomoć u izradi registra podstanara. Tek sa ovim izradom registra podstanara mi dolazimo do saznanja ko su podstanari imenom, prezimenom, u kakvoj su socijalnoj situaciji, da li su penzioneri. Kada bi taj registar mogao biti završen? Vidite, mi smo krenuli. Mi smo registrovali preko 700 podstanarskih porodica i svakodnevno nam pristižu prijave za registar. Građani Podgorice kažu da podstanarima treba pomoći. Podstanari nemaju tu moć da plate, a nemaju ni moć da izgrade. I što da rade? Pomoć države. Pa ovi lupeže što su pokrali neka vrate i svi će biti zbrinuti. Ja sam bio podstanar 26 godina. I jasno mi je šta znači živjeti u tuđoj kući. I ako imaš stan na ovoj skupoći i na malijem parama, teško se osvrga. Kirije su nemoguće skupe. Ja sam u jednom periodu živjela kao podstanarka. Mislim da je stvarno poželjno da postoji neka pomoć, da se nešto osmisli u korist jeli tih građana i građanki koji sa jednom prosječnom platom ne znam kako izdvoje da plate kiriju mjesečno. Dok zgrade po Podgorici niču kao pečurke, podstanari se nakon izrade registra nadaju i partnerstvu sa glavnim gradom. I umjesto 130-140 dobijenih subvencija, sad bismo već imali na hiljade, imat ćemo na hiljade dobijenih subvencija. Tako da će to biti kao neka prva pomoć podstanarima veoma značajna. Popis koji bi trebalo da se održi od 1. do 15. novembra pokazat će i koliko podstanara živi u Crnoj Gori. Prema popisu iz 2011. godine, bilo je gotovo 18.500 podstanarskih domaćinstava.